U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjih dana obavljena su 354 pregleda, od čega je 137 broj prvih pregleda. Uzorkovana je krv kod 200 pacijenata i sačinjena 150 RTG pluća. Uređeno je 5 PCR i 179 antigenskih testova, od kojih je 114 pozitivno na koronavirus. Dijagnostikovana je bronhopneumonija kod 30 pacijenata. U COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 136 pacijenata. Od tog broja 125 je pozitivno na koronavirus. Isti broj je sa bronhopneumonijom, dok su na kiselniku 72. Na bolničko lečenje primljeno je 14 pacijenata, dok je otpušteno 18. Trenutno su u COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje 24 slobodne postelje. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju, od 484 uzorka iz Pčinskog okruga, 183 su pozitivne na koronavirus. Od ovog broja 123 su iz Vranja, 18 iz Surdulice, 10 iz Vladičinog Hana, 11 iz Bujanovca, 16 iz Preševa, 3 iz Trgovišta i 2 iz Bosilegrada. Preko 25% stanovništva u Vranju je vakcinisano, a gradski štab osim 10 punktova u hali sportova započeo je vakcinaciju u svim mestima gde postoji minimum uslova. Vakcinacija se odvija osim u sportskoj hali i u seoskim ambulantama, a sada stavljamo akcenat i na privredne subjekte. Vakcinacija je započela u Jumku, a uskoro bi trebalo da počne u Simpu i drugim privrednim subjektima koji imaju ambulante pri radnim jedinicama, kaže gradski većnik dr. Aleksandar Stajić, koji je jedan od koordinatora za vakcinaciju pri gradskom štabu. Prema njegovim rečima, do sada je oko 20.000 Vranjanaca vakcinisano. Na raspolaganju su 4 vakcine, a vakcinacija u ovom trenutku funkcioniše besprekorno. Ja pozivam sve građane da se vakcinišu i apelujem na sve one koji su primili vakcinu da i dalje poštuju epidemiološke mere, jer je za imunizaciju potrebno vreme, dodaje dr. Stajić. Broj učenika i zaposlenih u vranjskim školama je u opadanju, potvrdila je za VOM zamenica gradonačelnika Zorica Jović. Ona kaže da na osnovu podataka iz škole u ovom trenutku je koronavirusom zaraženo oko 95 zaposlenih i oko 135 učenika. Sve srednje škole u gradu su na online nastavi, što je obuhvaćeno odlukom Republičkog kriznog štaba, dok je gradski štab ranije donao odluku i da učenici 4 osnovne škole budu na online nastavi. Ta odluka je, kako kaže Jovićeva, na snazi do petka, kada će se ponovo razmatrati. Od početka epidemije grad Vranje posebno vodi računa o licima koja primaju socijalnu novčanu pomoć. Prema rečima Danijela Milosavljević, gradske većnice zadužene za socijalno pitanje i lokalnu samoupravu, uprkos zahtevnoj finansijskoj situaciji iz budžeta grada Vranja se redovno isplaćuju sva socijalna novčana davanja. Ona je naglasila da se broj lica koja primaju socijalnu pomoć ne povećava, što je jako važno za jedan grad. Da bi socijalna slika grada Vranja bila uspešna, neophodno je uposliti što više ljudi, smatra Milosavljevićeva, i dodaje da u odnosu na druge grad Radove Vranje nema veliki broj korisnika socijalne pomoći. Prema podacima Centra za socijalni rad u Vranju, u ovom trenutku između 1100 i 1200 korisnika novčane socijalne pomoći. Ona je gostujući u emisiji Puls grada naše televizije istakla i važnost postojanja lokalne mreže za borbu protiv trgovine ljudima, na čijem se čelu nalazi. Kako je istakla, od izuzetnog je značaja rad sa ljudima na prevenciji trgovine ljudima. Zajedno sa nadležnim institucijama trudimo se da kroz edukativne radionice naše sugrađane informišemo svim oblicima trgovine ljudima, rekla je Milosavljevićeva. Radnici javnog komunalnog preduzeća Komrad iz Vranja krenuli su u dezinfekciju kontejnera, podzemnih kontejnera i posuda za odlaganje smeća po gradu. Nela Cvetković, izvršni direktor Komrada, kaže da su ovakve akcije redovne, kao i da su veoma važne. Čim vremenski uslovi dozvole, na mesec, dva, obavezno radimo dezinfekciju. Ovakve akcije su veoma bitne kako bi kontejneri bili čisti i bezbedni. To smo radili ranije nevezano za situaciju oko širenja COVID-19, kaže Cvetkovićeva. Ona dodaje da Komrad sprovodi dezinfekciju klupa u parkovima i na javnim mestima. Sve ove akcije zbog vremenskih prilika biće stopirane, a čim to uslovi dozvole, biće nastavljena dezinfekcija. Premijerka Srbije Ana Brnabić predsedavala je sednici Komisije za koordinaciju aktivnosti u izgradnji stanova za pripadnike službi bezbednosti, koja je razmatrala poštovanje dogovorene dinamike izvođenja radova i planova za buduću izgradnju. Članovi Komisije operativne grupe upoznali su premijerku sa stepenom realizacije prve A i prve B faze projekata u Beogradu, Novom Sadu, Kraljevu, Kragujevcu, Vranju, Nišu i Sremskoj Mitrovici. A razmatrane su aktivnosti neophodne za stvaranje uslova za početak druge faze projekta. Radovi na objektima
prve A faze u Novom Sadu, Kraljevu i Kragujevcu privode se kraju i uskoro se očekuje prvo useljenje, rečeno je na sastanku. Sednici su prisustvovali potpredsednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović i ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević.